Nakon što su mediji objavili da je Tarasimov doživjela udes i havarisala automobil svog dečka i repera Nenada Aleksića Ša, bivša zadrugarka ne prestaje da se oglašava na društvenoj mreži Instagram. Simova je ovoga puta podijelila objavu na svom Instagram profilu iz taksija, a pored nje je bio i Ša. Ono što je privuklo pažnju njenih pratilaca jeste poruka koja je bivša zadrugarka poslala uz pomenuti videoklip. Još par dana taksi, a onda neki renge bebo, napisala je Tara u okviru svoje objave i ponovo šokirala javnost.